Crna Gora ima sposobne kadrove koji se mogu izboriti protiv korupcije i organizovanog kriminala, tvrde najviši zvaničnici državni iz ovih oblasti okupljeni u Nacionalnoj komisiji. Sa druge strane, predstavnica civilnog sektora Vanja Ćalović tvrdi da su rezultati porazni i da državni organi loše sprovode nove mjere u borbi protiv ovih društvenih anomalija. Nacionalne komisije bila je samo jedna tačka, izvještaj Europske komisije o napretku u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Rasprava je pokazala duboku razliku u tome kako predstavnici civilnog sektora i državnih organa gledaju na ovaj izvještaj, ali i na realno stanje u zemlji. To je nedostatak rezultata u borbi protiv organizovanog kriminala. Da li u toj oblasti još treba raditi? Svakako da. Da li smo ostvarili rezultate i ostvarili progres? Jesmo, i to treba konstatovati. Ne bi bili u ovoj fazi pridruživanja Europskoj uniji i sa ovakvim mišljenjem Europske komisije da je sve crno u Crnoj Gori i da nikakvih napredaka nema. Mi smo u regionu najpozitivniji primjer. Naši tužioci ne znaju da rade svoj posao, ne znaju da sprovedu zakonik o krivičnom postupku i bez obzira na sve te obuke još uvijek nisu u stanju da rade ono za što dobijaju platu. Tim izvještajima napisalo da su crnogorski tužioci vrlo spremni za primjenu novog zakonika o krivičnom postupku, da vrlo dobro znaju svoja ovlaštenja. Da nema rezultata sprovođenja mjera tajnog nadzora. Svjedoci ste da smo ovih dana imali jednu međunarodnu policijsku akciju koja je rezultirala zaplenom 36 kg kokaina. Ova akcija je rezultat primjene mjera, nadzora tajnog. Mjera tajnog nadzora o kojem je govorila član nacionalne komisije gospođica Vanja Ćalović. Svi članovi komisije saglasni su da će implementacija zakona iz ove oblasti biti veliki i ozbiljan posao koji će posebno na važnosti dobiti kada se pregovori otvore poglavljima 23 i 24. Rasprava o izvještaju nije dovedena do kraja pa će se nastaviti na sljedećoj sjednici nacionalne komisije.